Nacionalna služba za zapošljavanje početkom godine predstavila je poslodavcima i nezaposlenim licima 13 javnih poziva za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja. Poseban akcenat stavljen je na saradnju sa poslodavcima koji su se prvi put obratili filijali. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje ističu da je rad ove filijale u mjesecima pandemije bio bez prestanka i da se veliki broj nezaposlenih lica sada nalazi u radnom odnosu. Također su predstavili i 13 javnih poziva za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja za sve poslodavce. Ono čime se zaista može pohvaliti jeste da smo tokom vanrednog stanja imali neprestanu komunikaciju kako s poslodavcima, tako i sa nezaposlenim licima putem elektronskim putem i na taj način samo u tom periodu pristiglo nam je preko 200 različitih zahtjeva za realizaciju ovih mera aktivne politike zapošljavanja. Upravo koje su različite mere i odluke, mi smo već u prvoj polovini ove godine uključili preko 500 nezaposlenih lica sa naše evidencije i tu se i javljaju dva programa zapošljavanja koja su imala najviše interesovanja. Prvi program jeste program stručne prakse kao i prethodne godine, gdje smo već u prvoj polovini godine uključili 196 nezaposlenih lica, dok drugi program jeste program samozapošljavanja, to je program pokretanja sopstvene djelatnosti, gdje smo uključili 69 nezaposlenih lica kroz jednokratnu isplatu u iznosu 250.000 dinara. Konkurs za pojedine programe zapošljavanja, kako kaže načelnik ovog odjeljenja Mirza Bektović, trajaće do 30. novembra 2020. godine. On je istakao i da će filijala biti na usluzi svim zainteresovanim korisnicima i u narednom periodu.